Korisnike sistema daljinskog grejanja donekle je zbunio račun za februar. Iako je u februaru toplana redukovala režim isporuke toplotne energije i ovaj mjesec ima manje dana, zbog obračunskog perioda od ukupno 31 dana, računi su manji od januarskog, ali ipak veći nego što se očekivalo. Znači, nakon 25. u mjesecu svakog mjeseca mi krećemo sa pripremom očitavanja kalorimetara i sa pripremom faktorisanja. U zavisnosti od toga, tog 25. i 6. da li je vikend ili su neki praznici, mi prema tome prilagođavamo čitanje. Naime, u januaru mjesecu čitanje je izvršeno 26. januara, što znači da je u februarskom računu od 26. pa do 27. februara, kada smo čitali očitavali kalorimetre, odnosno potrošnju naših korisnika, prošlo 31 dan. Tako da u ovom februarskom računu postoji 31 grejni dan, jer je čitanje u januaru mjesecu bilo 26. a u februaru mjesecu 27. Potrošnja je u februaru za 31 dan na nivou grada manja za 7-8% u odnosu na januarski, kaže Ćirić. Na računu za prošli mjesec je i 5% popusta za korisnike koji plaćaju grejanje paušalno. Cena grejanja utiče i na to da li korisnici imaju centralni ili individualni kalorimetar. Grejanje po kvadratu u Pirotu za prošlu godinu, odnosno 2023. godinu, za one korisnike koji imaju svoj kalorimetar, odnosno individualni kalorimetar, i koji imaju motiva, imaju efekta kada štede toplotnu energiju, je 1000 dinara po kvadratu godišnje. Što znači da za neki stan od 60 kvadrata grejanje za godinu dana je 60.000 dinara. Kod onih korisnika koji imaju centralni kalorimetar, znači na nivou stambene zajednice, i koji i dalje dele potrošnju po kvadratu, to je daleko, daleko skuplje. Na nivou prošle godine pričamo o iznosu od 1380 dinara, što je nekih 38% skuplje, što znači da za isti taj stan za koji ovi korisnici plaćaju 60.000 dinara, ovi drugi korisnici plaćaju negde blizu 85 do 90.000. Energenta do kraja grejne sezone ima dovoljno, dodaje Ćirić. Najavljuje i nove investicije za ovu godinu. Reč je o priključenju sajamskog prostora na sistem daljinskog grejanja, proširenje SCADA sistema, ali i godišnji remont.